Dodjela financijske pomoći Sjedinjenih Američkih Država neće pomoći Ukrajini, pošto ona gubi ne zbog nedostatka novca, već zbog moći ruske vojske, rekao je američki milijarder David Sachs na društvenoj mreži X. Razlog nije nereagovanje Kongresa na dalje finansiranje, to je zbog toga što Rusija ima više ljudskih resursa od Ukrajine, proizvodi više artiljerije od Zapada i ima vazdušnu superiornost, napisao je on. Prema rečima preduzetnika, ruske trupe uništavaju ukrajinsku infrastrukturu i napadaju položaje oružanih snaga Ukrajine uz pomoć vazdušnih bombi, a SAD nisu u stanju da proizvedu dovoljno sistema protivvazdušne odbrane da utiču na to. Kako je primetio Sachs, čak i ako Kongres odluči da usvoji zakon o pružanju finansijske pomoći Ukrajini, to neće promijeniti ishod sukoba, već će samo američki proizvođačima omogućiti da zarade nešto više novca. Ono što će uraditi je da napuni mnogo džepova, možda i poslednji put, što je pravi cilj, zaključio je milijarder.